U okviru Nacionalnog istraživačkog centra inovacionih tehnologija Agrokampus u Temerinu otvoren je savremeni istraživački centar za živinarstvo. Namera je da se ulaganja nastave kako bi kampus prerastao u naučno-istraživački centar, a do tada kampus će obezbediti primjenu najnovijih saznanja iz te grane stočarstva za potrebe naučnih istraživanja i transfer znanja ka poljoprivrednim gazdinstvima. Zamislili smo da Agrokampus, ovo je samo prva faza istraživačkog obrazovnog centra u okviru poljoprivrednog fakulteta, sa najsavremenijom opremom, ovdje smo vidjeli uređen prostor i opremu za živinarstvo i u drugim segmentima poljoprivredne nauke zapravo i uopšte razvoja u toj oblasti, uz našu pomoć obezbedi najsavremeniju opremu i da Agrokampus razvijamo i u delu stočarstva i u svim drugim segmentima. Ovaj objekat je od izuzetnog značaja za budućnost rada Poljoprivrednog fakulteta kada su u pitanju istraživanje u živinarstvo. Pre svega značajan je za naše studente koji će imati priliku da na najsavremenijoj opremi završavaju svoje diplomske, master i doktorske radove. Značajan je za naše proizvođače stočne hrane.